Esselamu alaikum, poštovani gledatelji, gledate vijesti Bir televizije. Reis ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović je komentirajući eskalaciju nasilja u Gazi pozvao na suzdržanost i traganje za mirnim rješenjem. Kazao je da je Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini uvijek zagovarala mir i osuđivala nasilje i terorizam bez obzira od koga dolazilo, te da to čini i danas. Sud Bosne i Hercegovine izrekao je prvostepenu presudu kojom je Miroslav Marković osuđen na 13 godina zatvora za zločin počinjen u selu Lokanj kod Zvornika u ljeto 1992. godine. Marković je osuđen za zločin protiv čovječnosti, a proglašen je krivim za učešće u ubistvima bošnjačkih civila u selu Lokanj. Državni sud je donio rješenje kojim je Markoviću određen pritvor. Prije 28 godina, 9. oktobra, pred sami kraj rata, u 34. godini života, na Treskavici je poginuo legendarni komandant Zaim Imamović. U završnim borbama koja je vodila Armija Republika Bosne i Hercegovine na deblokadi i povezivanju Sarajeva i Goražda, koji su se vodile na Rogojskoj gredi, posljednji put sklopio je oči hrabri komandant koji je tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu bio ranjen 6 puta. Požar koji je izbio u centru Banja Luke u ponedjeljak ujutro na zgradi preduzeća Elektrokrajina nastavio je da se širi, dim se proširio i kroz prostorije hotela Bosna. Zbog požara su evakuisani radnici Elektrokrajine kao i gosti hotela Bosna koji se nalazi pored prostorija Elektrokrajine. Kako su objavili lokalni mediji, Dragana Čavić, direktor Elektrokrajine, rekao je da su prema prvim informacijama uzrok požara neispravne elektroinstalacije. Izraelska avijacija nastavila je tokom noći bombardovanje blokiranog pojasa Gaze. Broj ubijenih u izraelskim napadima na Gazu povećan je na 436. Ubijeno je 91 dijete, 61 žena, saopćilo je Ministarstvo zdravlja u Gazi. Najmanje 32 Palestinaca ubijeno je jutros u novim izraelskim zračnim napadima na pojas Gaze. Izraelski ratni avioni pogodili su stambenu zgradu u gradu Rafah, južno od grada Gaze, pri čemu je poginulo 19 Palestinaca, saopćili su medicinski izvori. Najmanje 15 ljudi je poginulo, a više od 100 povrijeđeno u nizu potresa koji su subotu pogodili sjeverozapadni dio Afganistana, rekli su zvaničnici. Glasnogovornik Uprave za katastrofe Afganistana kazao je da bi broj poginulih mogao dodatno rasti, dodajući da su potresi izazvali veliku štetu u sjeverozapadnim provincijama Herat i Badghis. Opširni u večerašnjem dnevniku Bir televizije. Ostanite uz naš program. Esselamu alaikum.